unutrašnji izbori u samim partijama. To nije nešto što pokriva izborni zakon, naravno, jer se to tiče samih partija, to uređuju partijski statuti. Međutim, mislim da će to ići sporije, ali da će takođe u Crnoj Gori dolaziti promjene na tom polju. Mi vidimo da jedna tendencija u zapadnim demokratijama da se sve više uključuje građana u procedure izbora partijskih lidera i u procedure izbora kandidata za predsjednika države u državama u kojima je predsjednik centralna figura političkog sistema. U Americi do početka 70. godina ključnu riječ su davali partijske centrale, partijski moćnici. Od 70. godina na ovamo sve više se to prenosi u ruke građana, u ruke birača, kojih ima jako mnogo. Ove godine mogli smo da pratimo primaries u Sjedinjenim Američkim Državama, gdje je preko 60 miliona ljudi glasalo za jednog ili drugog ili za više u stvari kandidata u okviru Demokratske partije ili u okviru Republikanske partije. Preko 60 miliona ljudi bilo je uključeno u proceduru izbora kandidata za predsjednika SAD-a. U Francuskoj, gdje to ranije nije bio slučaj, 2011. prvi put je Socijalistička partija kao vodeća partija lijevog centra organizovala takođe izbore na kojima je preko 3 miliona ljudi, što nije tako mnogo, Francuska ima 50 miliona birača, ali je to bio prvi put, izašlo i glasalo između François Hollande i Martine Aubry, odnosno izabralo Hollanda za kandidata za predsjednika Francuske. Ove godine u novembru prvi put i desni centar uradit će isto. S druge strane, recimo, laburisti u Engleskoj, što isto možemo pratiti, prešli su na takođe široko glasanje za predsjednika stranke, gdje imamo paradoks da lider stranke nema uopšte podršku establishmenta i nema podršku poslaničkog kluba svoje partije, a ima veliku, široku podršku aktivista, stranačkih i simpatizera, koji ga stalno, evo ponovo vjerovatno vraćaju na to mjesto, bez obzira na želju njegovih najbližih kolega da ga sa tog mjesta uklone. Crna Gora je daleko od toga, ako gledamo naše statute, to je dosta ograničeno još uvijek, ali mislim da će vremenom vjerovatno ova tendencija kao takva da se širi i na naš prostor. Ona nije mnogo prisutna ni u susjednim državama, ali da će i tu dolaziti do određenih promjena koje će otvarati proces odlučivanja, koji je sada, kažem, dosta zatvoren. Imali smo i u ovim izborima i u ovoj kampanji neke optužbe, prozivke da je to samo najuži krug ljudi određuje kandidate za poslanike ili sam lider čak i tako dalje, i to je nešto što jeste suštinski dosta prisutno i kad govorimo o kandidatima za poslanike, i kad govorimo o kandidatima za predsjednika države, i kad govorimo o unutarpartijskim izborima za lidera, čini mi se bez razlike u našim partijama, ali mislim da će tu tendencija biti da će se stvari nešto mijenjati, kao i na ovim izborima za parlament, gdje ima mnogo prostora za promjene u posebnom pravcu personalizacije koja onda jača unutarpartijsku demokratiju.